Sabrali smo se da proslavimo ime Božije i da prizovemo blagoslov presvete majke njegove koju vaš grad slavi kao svoju nebesku zaštitnicu. Danas smo prineli beskrvnu žrtvu tela i krvi Hristove na svetoj liturgiji, pričestili se svetim tajnama i tako sjedinili sa našim Gospodom i proslavili današnji dan i praznik uspenja ili usnuća presvete Djeve Bogorodice, koja je na čudesan način rodila Gospoda našega Hrista. Kada su njen grob apostoli otvorili, vidjeli su da nema tela njenoga, kao što nije bilo ni tela njenoga božanskoga sina u treći dan nakon njegovog raspeća. Hristos je vaskrsao darujući nama večni život i prva koja je vaskrsla iz mrtvih jeste njegova sveta majka, pokazavši time i nama šta je Gospod pripremio za nas. Pripremio je večni i besmrtni život u carstvu njegovom. Slaveći nju danas, slavimo i njenoga božanskoga sina koji je sobom doneo u svet carstvo nebesko, koji je doneo božansku reč, njegovo sveto evanđelje, koja je reč besmrtnog života. Nju slavimo danas, kao što smo čuli u pesmi koju je danas pevana, ona koja je po rođenju ostala djeva i koja je po smrti ostala živa. Dakle, slavimo život, slavimo vaskrsenje i današnji dan jeste zapravo drugo vaskrsenje koje ove godine slavimo. Prvo je vaskrsenje Hristovo, a ovo je drugo vaskrsenje njegove božanske majke. Želeo bih ovom prilikom da čestitam slavu vašeg grada, vašem gradonačelniku i njegovim saradnicima, ali i svima vama, draga braći i sestre, građanima grada Pirota, koji proslavite danas svoju nebesku zaštitnicu, presvetu Bogomajku, koja je majka Božja, majka naše svete crkve, ali majka je svih nas. Njoj se molimo, njoj uznosimo molitve da pošalje blagoslov na vaš grad, na gradonačelnika i njegove saradnike i na sve žitelje ovoga grada, da ovaj grad napreduje, da ovaj grad se gradi i izgrađuje, da se ovaj grad proslavlja ime Božije. I tako proslavljajući ime Božije priziva na sebe blagoslov Božiji, kao što je to činio u vekovima pre nas, u vreme naših predaka koje su ostavili velelepne svetinje, kako crkve, tako i manastire, u samom gradu i Pirotu, ali i u okolini, čime grad Pirot i njegovi građani imaju čime da se ponose. Ove svetinje koje imate jesu ponos ne samo grada Pirota i Niške eparhije, nego čitave naše crkve i naše zemlje. Neka je srećan i blagosloven današnji praznik.